U beogradskom studiju nogometni trener Slavko Matić, a u sarajevskom studiju moj kolega, sportski novinar Hajrudin Prolić. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Odmah ćemo servirati jedno pitanje za Beograd, za gospodina Matića. Evo, Slavko, jesu li akteri ovogodišnjeg finala, odnosno finalisti Lige prvaka, nekako po vašem ukusu i po vašoj mjeri? I jesu li po vašoj, dakle, trenerskoj observaciji možda i najbolji timovi koji u ovom trenutku Evropa ima? Još jednom pozdrav za sve ljubitelje fudbala, za sve koji gledaju Al Jazeera, vaš kanal. Pa gledajte, kada se dođe na način kao što se došlo do finala sa dva velika preokreta, sigurno da se zaslužuje biti u finalu. Tako da po meni Liverpool je odigrao celu sezonu što se tiče i engleskog fudbala, engleske premier lige. Vidjeli ste i sami da su u momentu bili šampioni dok Manchester City nije postigao gol. Uspjeli su da dođu do finala i sigurno da su zaslužili itekako. Što se tiče Tottenhema, također možemo da kažemo da rade jednu pravu stvar što se tiče fudbala, da su napravili odličan rezultat također u Premier ligi. I opet spomenuo Premier ligu, na četiri kluba u dva velike finala, Evropska liga Evrope i Liga šampiona, sigurno govori mnogo toga. Veliki preokreti, dosta golova, ekipe koje vole da igraju fudbal sigurno zaslužuju da budu u finalu Lige šampiona. Uzbudljiva zaista se pitanje. Zaista dvojica karizmatičnih stručnjaka doveli su svoje timove evo pa do samog kraja. Pa vidite, što se kaže u našem narodu, to što je dobro ne valja ga menjati. Sigurno dve ekipe koje vole da se nadigravaju i da igraju fudbal. Mislim da sad da ulazimo u taktičke neke zamisli. Liverpool je taj koji igra uvijek u nekom sistemu 1-4-3-3, dosta napadački. Tottenham je menjao je sistem iz 1-4-3-1-2, međutim taj drugi se uvijek igrač ubacuje kao polušpic, da opet dolazimo u završnicu sa tri igrača. Obe ekipe karakteriše veliki broj igrača u završnici napada. Veliki broj igrača u završnici napada i zbog toga svega dolazi i do velikog broja golova. Jednostavno, očekujem da vidim dosta tih tranzicija koje su specifične baš za Premier ligu. I mislim da jedan od faktora, sad kad pričamo o kvaliteti, vidjeli ste kako igra Ajax. Vidjeli ste na koji način je ispao i na koji način je kroz neki posjed lopte, kroz čuvanje lopte, kroz veliki broj igrača uključen također u akciju, veliki broj dodavanja stigao do polufinala. I ne možemo reći da nije zaslužio da igra finale, apsolutno. Ali jednostavno možemo reći da ipak u Premier liga ima najveće konkurente. Veliki broj klubova uključen je za prvu poziciju, za prvo mjesto, za borbu. I jednostavno fizika je nešto što dolazi do izražaja danas, pogotovo u fudbalu. U svim sportovima, pogotovo u fudbalu. I mislim da je dosta uticalo isto i na rezultat u oba finala evropska, a pogotovo Liga šampiona, te neke trkačke fizičke sposobnosti igrača. Kako vidite njegovu moguću ulogu i kako jednom takvom igraču nakon nekoliko mjeseci pauze vratiti se baš u samom finalu? Pa sigurno da individualni kvalitet igrača. Imali ste Barcelonu, pa vidite sami kakva je Barcelona sa Mesijem i bez Mesije, iako su ispali u polufinalu sa Messi, ali jednostavno i Messi nije sve moguće. Što se tiče igrača, imao sam bivše igrača, evo, kad već Liverpool u pitanju, u Sloveniji sam radio, imao sam to zadovoljstvo da radim sa Albert Rierom, bivši igrač Liverpoola, Galatasaraya, bivši španski reprezentativac. I sigurno kada imate takvog jednog igrača u ekipi, sigurno da ta ekipa dobija sasvim drugačiji oblik. Jednostavno, individualni kvalitet je nešto čega zavisi cijela ekipa. Specifično za Kane, vraća se posle povrede, da li će biti spreman, lično ga ne očekujem u startnoj postavi. Međutim, kažem, to je jedan da sad komentarišemo njegove kvalitete, kada kažemo da je sa nepune 24 godine postao, ja mislim, reprezentativac Engleske i kapiten Engleske reprezentacije, onda govori sve. Na drugoj strani imamo Salaha koji je najveća zvezda, možemo reći, u Liverpoolu. Tako da, specifično je
posle povrede kada ubaciti igrača? On dolazi sada u pravom trenutku što se tiče Tottenhema. Da li će ga ubaciti kolega sa klupe? To je sad njegovo nešto. Jednostavno mi treneri radimo s tim igračima. Mi znamo najbolje kako se one osjećaju fizički, kako su mentalno spremni i kad mislimo da treba da mu damo šansu. Jednostavno mislim za očekivati je, pogotovo zbog te neke brze, da kažemo, zbog te brze igre koju forsira Liverpool, ja očekujem da on ipak počne sa klupe u utakmicu. No neko će vjerovatno imati jedan motiv više, odnosno dodatni taj motiv. Da li to može biti za ekipu Tottenhema ta činjenica što zapravo nikada nisu stigli do finala? Pa opet da se vratimo na pripremu utakmice. Jednostavno, moment kako pripremiti ekipu. Da li preopteretiti, da li dati na značaju, kao što ste sami rekli. Prva titula možda da budu prvi put šampioni Evrope. Sigurno da je to jedna velika stvar. Dok, naravno, i Liverpool juri šestu titulu. Jednostavno, kako je pripremljena ekipa psihički. Znači, na mentalnom tom nekom planu, kako je pripremljena ekipa. Ako se i previše da značaja, zna da bude veliko opterećenje i da se napravi taj veći pritisak nego što je potreban. Što se tiče motivacije, apsolutno, jednostavno, finale Ligi šampiona. Gleda ceo svet, to su dve ekipe koje vrede po manje od milijardu eura. Kada kažemo milijardu eura, to sad nešto... Mi ne možemo iz ove tačke gledišta jednostavno dođemo do tog nivoa da razmišljamo o tome, ali jednostavno sigurno da svaki trofej, svaka titula pogotovo Ligi šampiona podiže cenu svima i jednostavno nadamo se da ćemo gledati, apsolutno sam siguran da će biti jedna atraktivna utakmica sa dosta duela, sa dosta trčanja, sa dosta gol šansi i nadamo se što ono što svi mi volimo, kao i svaki navijač, pa i mi treneri volimo da vidimo dosta golova. Tako je. S ligu sa jednom otpisanom ekipom, šta vi kažete o jednoj takvoj izjavi? Pa dobro, znate kako, opet, te izjave proizilaze iz nekog prošlog rada i sigurno da tada kada je bio u Bohumu, on je svjestan šta je prošao i da li je imao podršku, koliku podršku menadžmenta, da li je imao igrače. Tako da sigurno ako je on sam uspio da poredi, to je jedan harizmatičan trener, jedna energija neverovatna i vidite sami igrači ginu za njega. To je ono što je možda i najvažnije danas u fudbalu, da vas igrači vole, cene, igraju za vas više nego za klub u pojedinim momentima. Kada on sam poredi finale Lige šampiona sa tom sezonom u Bohumu, onda sigurno govori to mnogo toga. Tako da, jedno je reći, drugo je ostvariti. Sigurno, ako bude postao šampion, što po meni je negde realno, je, iako je final, u finalu se nikad ne zna, ali gledajući sva finala unazad kad se vratimo, jednostavno veće ekipe, veći klubovi u tom momentu jednostavno osvajaju te trofeje. Tako da činjenica da će biti svaki detalj će biti važan. Nikad ne znate kako će krenuti utakmice, da li će doći, ne Bože, neke povrede do nekog možda neplaniranog kartona. Tako da ja se nadam da će biti, opet kažem, jedna utakmica i verujem, siguran sam da će biti jedna atraktivna utakmica, jer jednostavno ove dve ekipe, ova dva kluba su na tom visokom nivou potvrdila. Cijele ove sezone u kontinuitetu su imali dobre utakmice, dobre rezultate i zato su zasluženo, apsolutno zasluženo u finalu Lige šampiona. Dakle, podiže i da će sigurno biti planeta sva okrenuta prema Madridu. Pa sigurno, dobro. Pa UEFA pokušava na sve načine da promoviše fudbal na svim i kontinentima i svim zemljama što više i sigurno da se išlo što se tiče Bakua na to da se poveća i popularnost možda engleskih klubova, ako ne cele Lige šampiona. Sigurno, da li su uspjeli, nisu, to oni najbolje znaju kad saberu i oduzmu na kraju. Što se tiče Madrida, jednostavno, fudbalski klub sa dva najveća možda kluba na svetu, fudbalski grad, pardon, sa dva najveća možda kluba na svetu, atmosfera ugrejana, pregrejana, postoji bojazan, naravno, znamo zbog Engleza, ti huligani, potekla i ta reč iz Engleske, huligani, nadamo se da će obezbeđenje odraditi i policija svoj deo posla. Očekuje se sigurno interesovanje. Ja sam znam da je interesovanje
10 stadiona u Madridu bi vjerojatno bilo popunjeno. Tako da očekujemo sjajnu atmosferu i sav ta narod koji je otišao, svi ti navijači očekuju da, opet kažem, bude jedna utakmica koja će, o kojoj će se pričati u narednom periodu. Kome ste vi bliži lično i vaše simpatije, dakle na čijoj su strani? Da se vratim samo kratko u polufinale, to ste dobro rekli. Jednostavno, intenzitet u fudbalu, dosta napada, tranzicije ofanzivne i defanzivne su dovele do toga da jednostavno fudbal je postao zanimljiv kao i košarka što se tiče rezultatski. Jednostavno, dok sudija ne odsvira kraj, jednostavno nije gotova utakmica, pa i da gubite sa dva gola razlike. Što se tiče finala, rezultat, znači imamo s jedne strane Pochettina, imamo Klopa, s druge strane imamo Alija, Rolente, Lukas, Sona smo zaboravili, strašan igrač, odlično igrao, ne znamo da li će igrati sada. Imamo s druge strane Mane, Salah. Jednostavno, postoji možda neka simpatija više prema Liverpoolu, jer sam 2005. kao igrač CSKA i Sofije igrao kvalifikacije za Ligu šampiona baš protiv Liverpoola i od tad postoji ta simpatija prema Anfieldu, prema toj tribini, atmosfera, neverovatno nešto. Tako da, generalno, spominjali smo da su igrali dve utakmice. U posljednjih 14, možda 15 utakmica, samo jednu pobjedio Tottenham. Jeste ovo finale, ali vjerojatno dosta toga govori ovaj, i možda ovom ishodu. Ali ajde da sačekamo kraj. Teško i prognozirati, ali blagu prevagu dajem za Liverpool. Hvala vam. Nogomet, odnosno futbal, dakle, neiscrpna je tema, pa će biti još sigurno prilika